Hrvatski radio, studio Zagreb. Vijesti. Silina kojom je danas napadan Vukovar nadilazi sve dosadašnje pokušaje agresora da zauzme ovaj grad. Gospodine generale, visoko gore na katedrali samo tišina, satovi su stali, u mraku vidim, bojite se sjene, ne može se lako ubiti vrijeme. Gospodine generale, dječak pred crkvom ostavlja svatove, mora se krenut u vaše ratove, oči mu pune zvjezdanog praha, al mirno korača, srca bez straha. Gospodine generale, ako sa vjetrom neki zvuk vas budi, to kuca srce hrabrih ljudi, i reći ću vam samo još jednu stvar. Zapamtite Vukovar, ako sa vjetrom neki zvuk vas budi, to kuca srce hrabrih ljudi, i reći ću vam samo još jednu stvar. Zapamtite Vukovar. Gospodine generale, kad prođe tuga i vjetra jecanje, vodit ću sina opet na pecanje, djeci ću pričat beskrajne priče, sve livade opet zelene biće. Gospodine generale, ako sa vjetrom neki zvuk vas budi, to kuca srce hrabrih ljudi, i reći ću vam samo još jednu stvar. Zapamtite Vukovar, ako sa vjetrom neki zvuk vas budi, to kuca srce hrabrih ljudi, i reći ću vam samo još jednu stvar. Zapamtite Vukovar, i reći ću vam samo još jednu stvar. Zapamtite Vukovar.